Sultan Vahida Đerzića. Banović. Upak uvoz ga Vahida. Pa eto vidiš. Nije bio ovakvih kozireta. Pa nije. Znaš kakav je bio? Sad je prilike ko kad je bio u sladnju. Pet kila žije vage koji stavlja. Kilaža? Pa oko osam, osam tri kila. Pa procenu, mislim da nemaš. Koliko je star? Pa ove godine, za, možda u augustu, osam godina. Osam. Kupio sam ga pa ne znam, jedno dva mjeseca, tako. Prosto je u augustu osam godina. Uglavnom, zadnje tri, četiri godine nema poraza. Nema. Zadnji devet borbi. Zadnjih devet borbi na javni nastup, pa nema poraza. O, znam. Uglavnom, bik koji hoće borbe, hoće i duge borbe. Primit udarac, sve hoće. Sve. Šta sutra očekuješ? Pa vidi, očekujem jednu tešku, neizvjesnu borbu. Možda neku blagu prednost, a mogu ovdje da dajem. Ali, znači, veoma teška izjednačena borba. I duga borba. I duga borba. Ja mislim da će biti duga borba. A to što dajem svom volu neku blagu prednost zato što je mlađi vol. Samo iz razloga toga. Biće tu ekstra borba sutra. Malo je dobio kila. Dobar utegnut, brate. Tu su oni parci pravi. Ja, pa vidi, ajde. U 10 kila, znači kategorija u 10 kila. Ajde. Nema šta. Sve si mu dao, spreman. Miran za rad, čim ga ti sam. Ja. Pa mislim da i nema mirnijeg i blažijeg vola od njega. Veoma miran, stalo, dijelio nezainteresno, ali nasuprot tome veoma dobar vodač. To znam. Znači, rekao što je zadnjih devet, bez zadnjih poraza. Devet na javnim nastupima. Izgubio sam jednu, čini mi se ono kad je nespreman, kad ja baš... No dobro, to na ledini. To na ledini u koroni. Ali baš ono kako je stasio vola i kako se počeo po javno, po koridama, baš zadnjih devet borbi nema poraza. Noća, čistoća. Glavni trener Sultana Vahida Đerzića. Ne. Sad rekao vam... Ha? Nema da izgubi, to znači su pobjeli. Gledaj ovam, snimajte. Taktika je taktika. Jeste taktiku da razradili, ja? Jasno. I? Ništa. Junac. Junac. I ovo je čisto onaj bosanski junac. Godina. 4 godine i 2 mjeseca. Šesta. Šesta i? 650. Pa eto, možda nema, ali sam zaokružio tu do 650, tu je to. Žestok izgleda. Žešći od sultana, a? Na mlađi. On je žestok, nemiran, nestašan, ali ono je klas. Jel imao borbi? Ova, još imao. Imao je 3 borbe i 2 izgubio, jednu pobjedio. Njega učim sad da nije počeo javno po koridama, da i on se povuči za... Bratična kaže da će sultan izgubit, kaže. Mislim da se u tom prevario onaj... De, kaži ovom ljudi snimaj, kaži kakva je taktika. Kaže sultana džaba izbudit. Pa ne uspiva se taktika, baba. Pa ne, kaži kako će nastupit sultan, kako će, kaži. Mi ćemo malo kasnit, žuja će biti u areni i onda će se malo će ga žuja udarit i onda će sultan to riješit. To je brzo nešto. 5 minuta maksimalno, evo.
Nije dugačka borba vitalna. A ona je to skratila. U kratkim citama. Ja. Jest, jest. Žuja je došla. Danas je Žuja došla. Aha. Danas je Žuja došla. Pola 11. Biće dobra kapira. Hoće. I vrijeme je dobro. Vrijeme. Nije bilo. Nije bilo.